بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodatima upute, imana, islama i svega onoga što nam daje u vidu blagodati koje su nam drage, koje mi volimo i onih koji su u prvom trenutku nam teške, koje nas rastužuju. Njemu neizmjerna hvala i na Kur'anu i sunetu kao putokazima i svjetlosti i vallahi i u tami. Znači, putokaz Kur'an i sunet je i kada nam je lijepo, kada vidimo jasno svoj put i onda kada se u tami nalazimo. Njemu neizmjerna hvala što smo pripadnici onih koji su sljedbenici Kur'ana i suneta u svakoj situaciji. Neka je salavat i salam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, ashabe, vjernike i vjernice koje su uzeli Kur'an i sunet da ga slijede do sudnjega dana. Voljene moje sestre, ruže moje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras ćemo uz Allahu dozvolu pokušati da razbijemo tugu, brigu, strah, srdžbu, ljutnju i sve ono što nas neminovno obuzima u posljednje vrijeme, kolektivno i pojedinačno. Nimalo nije jednostavno da gledamo sve ono što se oko nas dešava i da budemo u kategoriji onih koje je opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gdje će nam se naša srca, naše duše topiti poput soli kad se ubaci u vodu. Možda će ovo biti i nastavak na sve ono što mjesecima unazad pričam, ali sa ubjeđenjem da je nedovoljno. Vallahi, nedovoljno koliko god pričali, sve dok ne vidimo konkretne rezultate i dok nam se srca ne smiri i zadovolje Allahovim odredbama i budemo zadovoljni njime i prije susreta kad nam duša smirena i sretna napusti tijelo, inša Allah. Ja sam, ako se sjećate, prilikom našeg zadnjeg susreta, zadnjeg druženja, govorila nešto više na temu Palestine i načina na koji se odnosimo na iskušenja palestinskog naroda. I tad sam upozoravala da način na koji to radimo će donijeti do velikih posljedica. Već sutradan, odnosno tu istu noć, cijelu noć sam provela, subhanala, u brizi i strahu šta će da se desi sa jednim našim bratom. Neko je možda i uspio da vidi, tamo pisala sam objave da mu se ode i da se provjeri na kućnu adresu šta se s njim dešava, jer je pokušao, razmišljao o samoubistvu kao dječak koji je malodoban u vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu pravo četnicima noževe dok su klali njegove članove porodice. Naravna stvar da sve one snimke i slike koje dolaze iz Palestine jako teško djeluju na ljude koji imaju okidače raznoraznih trauma. I ja sam upozoravala šta će se desiti ako budemo samo pričali na način na koji pričamo, ako budemo stalno pričali pesimistično, ako budemo stalno izazivali strah, beznađe, očaj, tugu, bez mogućnosti, subhanallah, da se podsjetimo da je Allah iznad svega, da Allah subhanallah wa ta'ala nas neće ostaviti nezaštićene, da je Allah subhanallah wa ta'ala obećao svoju pomoć vjernicima i tako dalje. Eto, subhanallah, Allahova je odredba bila baš da onu noć dok sam ja vama držala predavanje, jedan od naše braće koji su tako iskušani već je najavljivao da će izvršiti samoubistvo, odvojio se, udaljio se, niko nije mogao do njeg da dođe. Slali smo policiju, hitnu pomoć i sve. Uglavnom, alhamdulillah, hvala svevišnjem Allahu, na kraju je slučaj završen mirno, iako sa narušenim psihičkim stanjem, veoma narušenim, da ne bi takve stvari se dešavale, a dešavaju se, Allaha neuzvišenog, iz dana u dan. Evo, znate da ja imam radionice po cijeloj Bosni i Hercegovini i pojedinačne termine, sada i u dijaspori. Ono što radimo jedni drugima ne liči na ono na što nas je pozivao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Rahmet je jedno i suosjećanje koje je Allah subhanahu wa ta'ala usadio u srca vjernika je ono na što se mi moramo ponositi
i alhamdulillah kada imamo rahmet, alhamdulillah kada imamo ljubav jedni prema drugima, ova ljubav je čista fi se bilila, jer to je definitivno ljubav koja je opisana kao ljubav u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, jer od nje nemamo nikakve ovo dunjaličke koristi, nismo nikako rodbinski vezani sa našom braćom i sestrama u Palestini, ali suosjećamo s njima baš onako kako je opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opisujući ljubav u ime Allaha, suosjećamo s njima kao da smo jedno tijelo. Svaki njihov gubitak doživljavamo kao vlastiti gubitak. Svaku njihovu bol doživljavamo kao vlastitu bol. Međutim, moramo da znamo, sestre moje drage, da i u ovakvim situacijama nema mjesta pesimizmu. Allah nas stalno iskušava, iskušava naše vjerovanje u blagostanju i teškoći, iskušava nas u našim imecima, životima, tijelima, porodcama, jedne drugima. A sve to su iskušenja našeg vjerovanja i ubjeđenja, našeg povjerenja u Allaha subhanahu wa ta'ala, strpljenja i zahvalnosti. Mi u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem imamo najljepši i divan uzor, a njega su i posipali izmetom i u lice ga udarali, izbili mu zub, trnje mu pod noge podmetali. Toliko ga subhanallah bojkotovali da je na kraju jeo lišće, prognan je svoje Mekije. Ženom u njegovu voljenu Aishu radijallahu anhu potvorili. Imao je gubitaka i u svojoj poroci, izgubio je sina. Bio je gladan i žedan, sjetimo se da je vezao kamen za svoj stomak zajedno sa najodabranijim ashabima radijallahu anhuma kojima mi zavidimo na njihovom vremenu provedenom sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ali oni su proživljavali i glad, i žeđ, i iscrpljenost, i prognanost, i potvore. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem su zvali i čarobnjakom, i vračarom, i luđakom, i lažljivcom, i pedofilom, i nema čim ga nisu zvali, subhanallah. To je Allahov sunet na zemlji koji im je obećao da će iskušavati vjernike, da bi ukazao na one koji vjeruju i one koji ne vjeruju. Ja to konstantno ponavljam kao papagaj, subhanallah, ponekad pomislim da ću možda dosaditi sa ovolikim upozorenjima, ali sestre drage, moramo, dokle god ne vidimo da mi živimo Kur'an i Sunet, mi puno pričamo, puno znamo teorije, puno je plasiramo čak. I više puta sam subhanala govorila, vallahi, bilahi, bojim se ovog našeg silnog znanja koje imamo, bojim se ove teorije koju toliko plasiramo, a može ona vrlo lako da dođe kao svjedočanstvo protiv nas. Nemamo praksi, malo ili nedovoljno živimo Kur'an i Sunet. Kur'an i Sunet se mora živjeti, mora se vidjeti u našem svakodnevnom životu. Na početku sam kazala, subhanallah, kad smo zahvaljivali Allahu subhanallahu wa ta'ala na blagodatima, kazali smo moramo jednako zahvaliti na blagodati svjetlosti i na blagodati tame, jer sve to blagodat od Allaha subhanallahu wa ta'ala. Nikada insan se ne može bolje odgojiti, biti bolji i jači musliman, veći vjernik, imati bolju i veću, jaču vezu sa gospodarom svih svjetova kao kroz iskušenja. Allah nas iskušava jedne drugima. Iskušavao je najbolje od najboljih prije nas. Evo, naveli smo primjer poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a nemoguće je, vallahi nemoguće pobrojati samo njegove primjere. Koliko je u svemu, u čemu je on sve bio iskušava. Ne možemo mi da navedemo ni jedan primjer iz svog vlastitog života, a da subhanallah već nemamo primjer da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem time iskušan. Sjetimo se Ibrahima alejselama, Zekirije, Jahije alejselama, sjetimo se Jusufa, svih poslanika, a zatim onda sjetimo se svih halifa, sjetimo se najodabranijih vjernika, subhanallah, onih najčvršćih u vjerovanju. Svi su, da bi oni danas bili nama uzor čestitosti, uzor istrajnosti, ustrajnosti na Allahovom dželešanovu putu, da ne bismo kazali, oni su meleci, pa mogu sve izdržati. Oni su bili insani kao što smo i mi, od krvi i mesa, sa srcem istim kao što ga i mi imamo, sa razumom i mozgom kojim odlučuju isto kao što i mi imamo. Samo sa ubjeđenjem, možda čvršćim od nas, nije možda nego sigurno. I to je ono na čemu mi moramo da radimo. Ako kažemo da ih slijedimo i slijedimo najodabranije generacije, onda to mora da se vidi u našem svakodnevnom životu.
U svakoj situaciji, ne samo u situaciji blagostanja, i tu bojim se da tu jako puno padamo na ispitima, kada je u pitanju i blagostanje, nekako toliko olako pripišemo svojim vlastitim zaslugama ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao od blagodati. A s druge strane, kada se desi da nas Allah iskušava tim blagodatima, odnosno njihovim nestankom, onda opet subhanallah, kao da se žalimo na Allaha subhanahu wa ta'ala. A kaže Allah subhanahu wa ta'ala u prvoj suri, zar vi mislite da ćete ući u dženet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni koji su bili prije vas, bili i nestali. Njih su satirale i neimaština i bolest. Toliko su bili uznemiravani da bi i poslanik i oni, i oni koji su s njim vjerovali, uzvikivali kad će već jednom Allahova pomoć doći. I baš tada kada misliš da je sve crno, da izlaza nema, kaže, a eto, Allahova pomoć je zaista blizu. Često nam se desi, prije svega pod ovim utjecajem vanjskih faktora, koji mi uopšte nismo svjesni, nismo im dorasli, sestre moje dragi, snažne propagande i nedostatka razumijevanja Allahovi odredbi. Pokleknemo mi duhom i zapadnemo u stanje beznađa i očaja. Naš stvoritelj nas dobro poznaje. On dobro poznaje naša stanja, on nas je stvorio, pa nam naređuje i podsjeća nas na našu ulogu na ovom svijetu i kaže ne klonite duhom, ne klonite duhom i ne žalostite se. To je čak naredba. Vi ćete pobijediti ako budete vjernici, to je obećanje. Znači naša zadaća na ovom svijetu je samo da budemo vjernici. Ako mi budemo vjernici i ne budemo klonili duhom, ne budemo zapadali u stanje očaja, žalosti, garancija, Allahova garancija je da ćemo mi pobijediti. Sigurno ćemo pobijediti. Nije ostavio mogućnost pobjede. Znači, uslov je da mi budemo vjernici, da se čvrsto držimo onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i da ne sumnjamo u njegovu odredbu. Mi smo u Mektebu učili da vjerujemo u Allahovu odredbu i Allahovu određenje. Ako ne budemo klonili duhom, ne budemo se žalostili i budemo vjernici, garantuje nam gospodar svih svjetova da ćemo pobijediti. Čak i poslaniku daje garanciju. O vjerovjesniče, Allah je dovoljan tebi i vjernicima koji te slijedi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao također malu skupinu vjernika uz sebe. I podsjetimo se na same početke poslanstva subhanala. I opet uvijek i u svakoj situaciji i u malobrojnim i u mnogobrojnim skupinama Allah subhanahu wa ta'ala je slao svoju pomoć, slao pobjedu, osim onda kada su oni okretali, evo imamo Španiju, primjer Španije, kada okrenemo glavu od Allahove knjige, kada okrenemo glavu od Allahovi naredbi, kada prestanemo da živimo Kur'an i Sunet, moramo da doživimo poraz, moramo da doživimo podsjetnik da nas Allah cijelo vrijeme motri, da ima nadzor nad nama, da nas podsjeti na sebe, subhanallah, i alhamdulillahi rabbil alamin, na njegovom savršenstvu, alhamdulillahi da je tako, mi bi vrlo brzo zalutale. Sestre moje drage, da smo stalno u blagostanju, mi bismo brzo zalutale, mi bismo brzo na Allaha subhanahu wa ta'ala zaboravile, jer iskušenje blagostanja subhanallah, mi to vidimo kao djelo naših ruku, kao našu zaslugu. Drage moje, ma koliko nam bilo teško promatrati iskušenja naše braće i sestara u Palestini i svuda u svijetu. Mi smo malo kroz Palestinu potisli druge muslimane svuda u svijetu. I dalje muslimani pate svuda u svijetu. I dalje ista situacija u Mjanmaru, u Siriji, u mnogim drugim zemljama, subhanallah, potislo je to, ova situacija koja je zaista katastrofalna i nas Palestina veže posebno kroz Kur'an i Sunnet, subhanallah, naša srca su posebno vezana za njih, ali posmatrajući iskušenja naše braće svuda u svijetu, nikako ne smijemo zaboraviti da Allah nad svim ima nadzor. I oni ih voli više nego što ih mi volimo. Wallahi billahi. Svako ono ubijeno dijete voli više nego što ga voli rođena majka, babo, nena, tetka, brat, sestra i mi sami. Svaku ubijenu sestru voli više nego njeno dijete, otac, majka, suprug, sestra, prijateljica i mi same. Svakog ubijenog brata voli više nego njegov jetim koji za njeg ostane, njegova udovica, majka, otac, brat, prijatelj i mi sami.
Milostivi i samilostivi neće ni trun nepravde vallahi učiniti, niti njihovim šehadetom, niti njihovim invaliditetom, niti njihovim bilo kojim gubitkom, i ne smijemo sebi dozvoliti da kroz njihovo iskušenje, ono što je njih zadeslo, samo oni profitiraju kao šehidi, muđahidi, muhađiri, a svi mi drugi da padnemo na ispitu povjerenja u gospodara koji s razlogom svemu daje rok. Pa i rok njegove pomoći i pobjede određuje onda kada on hoće i na način kako je najbolje i za njih i za nas. Ne smijemo sumnjati u svog gospodara. Sestre moje dragi, ovo je ispit našeg vjerovanja. Valah je ispit našeg vjerovanja. Gdje god mi bili, Allah subhanahu wa ta'ala nas iskušava jedne drugima. Ne iskušava nas Allah subhanahu wa ta'ala jedne drugima samo u našim porodicama, u našim brakovima, među našom djecom, u našim familijama, u našem komšiluku, među nama, u našoj državi, u našem gradu. Allah nas iskušava jedne drugima svuda na planeti, zemlji, svuda gdje postoji jedan musliman. Čak i nemuslimane, Allah nas iskušava jedne drugima. I ne smijemo, sestre, sebi dozvoliti da na ovom ispitu padnemo. Ne smijemo sebi dozvoliti da zapadnemo u očaj, da zapadnemo u beznađe, da naš rahmet bude zloupotrijebljen. Ja sam vam pričala, subhanallah, i puno pametniji i bolji od mene pričali su jako puno na te teme. Knjiga i knjiga se napisalo, subhanallah, na teme kako to šeitan djeluje i kakve su njegove spletke. Vrlo često se desi da šeitan, pogotovo vjernike koji su dugo, dugo godina u vjeri, koji su čvrsti u vjerovanju, koji se trude maksimalno da drže se Kur'ana i Suneta, vallahi billahi, svojim očima sam gledala mnoge vjernike, i najčešća spletka šeitanska s kojom uspijeva poraziti vjernike jeste da im poremeti prioritete. Jeste da, recimo, da zadovoljavaju se na filama, a propuštaju farzove, da cijelu noć omili im noćni namaz kao jedan od Allahu subhanahu wa ta'ala najdražih namaza poslije farzova, omili im toliko noćni namaz da po čitavu noć klanjaju, a sabah prespavaju, omili im dijeljenje sadake toliko čvrsto, toliko jako da svakodnevno dijeli, ali nikad zekat ne podijeli, omili im putovanja, obilaske raznih turističkih destinacija u kojima postoji istorija muslimana i muslimanski pobjeda ili poraza, a nikad ne obave hač, i tako dalje i tako dalje. Bojim se da ova situacija koja nam se trenutno dešava, da neće biti svjedočanstvo protiv nas. Omilili nam se, subhanallah, naša braća i sestre u Palestini, i posebno sada u Palestini i svuda u svijetu, koji na posebno prkostan, hrabar način odlaze sa ovoga svijeta ili suprotstavljaju se neprijateljima islama. Tu nam se omililo i divimo se njihovim postupcima, ali sestre moje dragi, to bi trebalo valjda da rezultira farzovima, da odgojimo svoje porodice onako kako su oni odgojili svoje porodice. Da naše porodice ne budu zapostavljena dok smo mi na internetu ili na drugim opcijama na kojima plasiramo vijesti. Pričala sam prošli put, neću da ponavljam temu, subhanallah, i neću da umanjujem značaj internet džihada koji treba da bude pravi džihad, ali ne smijemo poremetiti prioritete i ovo ne smije izgubiti kontrolu. Već sa ovim bojkotima koji su izgubili razum, bojkota sionističkih proizvoda, prešli smo, subhanallah, da bojkotujemo sami sebe. Ne daj Bože sutra da izbije ovdje rat, bojim se, subhanallah, toliko neprijateljstva među nama je pojavilo se zbog nekakvog međusobnog takmičenja ko je bolji, ko više voli Palestinu, ko veći ima rahmet, ko je boljeg imana, ko je većeg rahmeta. Bojim se da mi sutra prvo se međusobno razračunavali onako kako se sad razračunavamo, nego, subhanallah, da bi se razračunavali s neprijateljima. Njih bi ostavili na kraju. Mi jedni druge sad proklinjemo, jedni druge sad ogovaramo, potvaramo, sad jedni drugima ulazimo u nijete, sad jedni drugima vagamo imane. Šta bi bilo da se zaista ovdje desi nešto što se dešava u Palestini? Postoje farzovi.
postoje prioriteti, postoje neke stvari koje mi moramo da radimo ovdje na ovom našem, svako u svom području. Hvala svevišnjem Allahu na vašoj ovolikoj brojki, da vas Allah uzvišeni nagradi najljepšom nagradom, što ovo je miskini, sestri u vjeri koja ništa nije bolja od vas, dajete toliko pažnju i toliko povjerenje. Molim uzvišenog Allaha da nas sastavi u dženetu. Subhanallah, bojim se, sestre moje dragi, da svaka od nas, evo nalazimo se, ono što ja vidim, malo brojki, ne mogu da obraćam pažnju na sve, ovdje vidimo da smo iz cijele Evrope, haman iz cijelog svijeta, elhamdulillah na ovom našem tertilu koji nas okuplja ovako na jednom mjestu, molim Allaha da bude sve u njegovo ime. Svaka od nas u svom mjestu ima ulogu. I dalje nas Allah subhanahu wa ta'ala ne oslobađa naših uloga zbog kojih smo stvoreni. Niti smo oslobođeni uloga majki, niti one koje su udate supruga, niti kćerki, niti u džematima našim, niti u društvu. Apsolutno mi nismo oslobođeni naših uloga koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala postavio u poredoslijedu kao prioritete, upravo zbog ovakvih situacija koje je znao Allah da će se dešavati do sudnjega dana. Ne smijemo dozvoliti, sestre moje drage, da u ovom svemu profitiraju samo Palestinci, a mi svi budemo na gubitku i da izgubimo nagradu. Rahmet mora postojati, ljubav prema njima mora postojati, saosjećanje mora postojati. Svoje, rekla sam i prošli put, najjače oružje koje se nalazi u našim rukama, ma gdje bili u svijetu, uvijek nam dostupno, je tu dostupno nam, dovu moramo upućivati. Ono što možemo od svog imetka moramo im dati, moramo ih pomoći, ne zaboravljajući ni one druge koji se nalaze u našim familijama, u našim komšiluku, među našim džematima, među nama samima. Znači, sve postoje prioriteti i za sve, apsolutno sve na ovom svijetu moramo, subhanallah, voditi računa da kažemo imamo povjerenja u gospodara svih svjetova, neće ih ostaviti same. Evo danas, subhanallah, slučajno sam naletla na jedan rokovnik koji sam tražila već dugo vremena, od kad je ovo sve počelo u Palestini, ne znam prije koliko godina, ima sigurno više od 10 godina, na IPF-u u Bihaću sam povodan dana Bedra jednom držala predavanje i tad sjećam se da sam radila prije tog predavanja baš ono jedno veliko istraživanje da dođem do najjačih činjenica, poređenja, šta, kakva je razlika između njih i nas i zašto to dušmani toliko napadaju na njih. Pa naravno, dovoljno, neću vam čitati, veliki je rokovnik i puno je informacija u njemu, alhamdulillah, rabbil alamin, ali na jednog, recimo, na svako peto ljudsko biće je musliman. Na svakog Hindusa dolaze dva muslimana, na svakog Budistu dolaze dva muslimana, a na svakog Jevreja 100 muslimana. I tako će biti ako Bog da do sudnjega dana, bez obzira koliko ih ubijali, bez obzira koliko ih rušili, bez obzira koliko se trudili, vallahi lazim, Allah subhanahu wa ta'ala je njih uzdigao, pomogao i pomagaće do sudnjega dana i neće ih ostaviti same. Ne smijemo, subhanallah, ne smijemo zapast u očaj. Tuga je zabranjena i kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i nemojte duhom klonuti i ne žalostite se. Zatim, subhanallah, i zbog onog što Allah, što vidimo svojim očima, ne samo kod njih, gledali smo mi Siriju, gledali smo mi mnoga druga mjesta, pa opet Allah kaže, Kur'an je univerzalan, knjiga koja se čita do sudnjega dana, u njemu se nalaze recepti i rješenje svakoga problema do sudnjega dana. Kaže, neka te tuga zbog njih ne obuzima, to je naredba meni i tebi, koje smo ovdje, koje tu posmatramo. Prilikom tugovanja moramo se zapitati ko ima koristi od toga. Ko ima korist od naše tuge. Vrlo brzo ćemo nabrojati njene štete i shvatiti da najveću korist ima šeitan prokleti. A mi sigurno nikako ne želimo da mu na bilo koji način budemo pomagači. Ne dozvolimo da u našim razgovorima prevladava pesimizam, jer to liči na šeitansko sašaptavanje, vallahi. Allah kaže, sašaptavanje je postao šeitanski da bi brigu ubacio među vjernike. Voljene moje, više puta sam podsjećala i sebe i vas da je naša najveća greška što od ovog dunjalka očekujemo da na njemu živimo kao u dženetu. Bez tegoba, tuga, nepravdi, zuluma, truda, patnji. A ovo je mjesto igra i razonoda u kojoj samo vjernici pobjeđuju.
Ovo je mjesto na kojem vjernik biva nagrađen za svoj sabur ili kroz iskušenja očišćen od grijeha, tako da pred gospodara dođe potpuno čist bez stida. To je naša, subhanallah, uloga na ovom svijetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, vjernika neće snaći nikakva nevolja niti tuga, a da mu Allah zato neće oprostiti njegove grijehe. Allah subhanahu wa ta'ala to još slikoviti opisuje, kaže, njih neće zadesti ni žeđ, ni umor, ni glad na Allahovom putu, niti će stupiti na neko mjesto koje će nevjernike naljutiti, niti će ikakvu nevolju od neprijatelja pretrpjeti, a da im to sve neće kao dobro djelo upisano biti. Allah zaista neće dopustiti da propadne nagrada onima koji čine dobro. Ružo moja mirisna, obriši znoj od umora koji je nastao zbog tvoje ustrajnosti na Allahovom putu, zbog tvoje žrtve da biraš teži put opskrbe radi Allahovog zadovoljstva i čistoće onoga čime hraniš svoj porodicu. Sladak je umor zalaganja na Allahovom putu, vallahi jeste. Kako bi se dostavio emanet koji nam je predao naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ostavljajući nam Kur'an i sunet da ga slijedimo i širimo do sudnjega dana. Naravno da će na tom putu biti velikih neugodnosti koje su prošli svi oni koji su istinom potirali laži, koji su očistili dunjalu kod prljavštine i nemorala. Naravno da na tom putu moramo se prihvatiti svega onog što dolazi u paketu sa pozivom na dobro i odvraćanjem od zla. Naravno da u borbi protiv zla mora biti mnogo odricanja od dunjaličkih užitaka i mnogo žrtvovanja, ali vrijedan je Boga mi taj umor i žrtva, ružo moja, jer isplatu uloženog vrši direktno vlasnik svih ovo dunjalučki i ahiretski riznica. Pa skupi svu svoju snagu, ružo moja, i ne žali se na umor, nego ponosi se njime. Nemojmo kad sjednemo međusobno da se samo žalimo, da jedna drugoj povećavamo depresiju, pesimizam, subhanallah, nego jedna drugu podsjećajmo na Allaha, subhanallah vetala. Puno puta ćeš na ovom svijetu biti i žedna i gladna i gledati u takvom stanju svoje najbliže i najdraže, ali ne budi tužna i znaj da je svaka žeđ, subhanallah, koja se pojavila na ovom svijetu, bila od Allaha ugašena. I svaku gladnu dušu nahranio je Allah subhanallah vetala najljepšom obskrbom još na ovome svijetu, nakon položenog ispita sabora. Niko nikad nije odstao niti gladan, niti žedan, a da ga Allah subhanallah vetala nakon što je osaborio i strpio se, da ga Allah subhanahu wa ta'ala nije najljepšim što ima od ovoga svijeta nahranio i napojio. I mogli bismo danima pričati na ovu temu. Svaka od nas pojedinačno ima mnogobrojne primjere, a pogotovo u situacijama koje izgledaju bezizlazne, pa i primjerima iz agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ono što te čeka u vječnom dženetu u kojem nema gladi, ne može se zamijeniti ni jednim jelom niti pićem ovoga svijeta. Zamisli trenutak kad se obrati riječima jedte i pite radosni za ono što ste u danima minulim zaradili. Kako ćeš biti sretna onog dana kad tuga zauvijek nestane iz tvog sjećanja i kad budeš među srećnicima. Pitaš se ko su oni srećni? Vlasnik sreće ih je najljepše opisao. A oni srećni, ko su srećni? Biće među lotosovim drvećem bez bodlji i među bananama, plodovima nanizanim i u hladovini prostranoj pored vode tekuće i usred voća svakovrsnog kojeg će uvijek imati i koje neće zabranjeno biti. Dušo moja, možda ti je trenutno srce uznemireno raznim događajima iz tvoje prošlosti. Sigurna sam da svaka od nas ima takvih događaja. Onim što te sad brine ili strahom od budućnosti, ali ja te podsjećam na tvog gospodara koji te na pravi put uputio, koji te voli više nego što voliš ti sebe i koji je zbog tebe dvorac u dženetu sagradio. Allah te voli. Wallahi te Allah subhanahu wa ta'ala voli. Čim te uputio da budeš pod krilima meleka iz svoje kuće, u ovoj brojki koja je alhamdulillah rabbil alamin raste, Allah vas nagradio najljepšom nagradom. I ili će do tebe doći ovo snimljeno predavanje, znaj da imaš temelje koji su razlog da budeš sretna i da otiraš tugu, a to je subhanallah Allahova ljubav prema tebi.
Allah voli samo, Allah upućuje na pravi put samo one koje voli. A bogatstva ovog svijeta daje svima. A ti imaš temelj i razlog za sreću jer si ovdje večeras sa nama, alhamdulillahi rabbil alamin. Zbog tebe Allah subhanahu wa ta'ala naredio meleku da sagradi dvorac u dženetu. Smiri svoje srce čvrstim ubjeđenjem da te on neće napustiti i da te nikad neće zaboraviti. A on će te zbog tog što ti trpiš mnogostruko nagraditi i pobjedu u svakoj situaciji ti dati. Jer Allah kaže, on je znao šta je u srcima njihovim, pa je spustio smirenost na njih i nagraće ih skorom pobjedom. Wallahi, pobjeda je uskoro blizu. Voljena moja, na ovom svijetu sve je prolazno. I sreća i tuga. Samo u dženetu sreća raste, a tuga ne postoji. Samo u dženetu tuge nema. Ne postoji. To osjećanje ne postoji. Zahvali Allahu što te uputio na pravi put i učinio te sljedbencom knjige svoje i svog poslanika kojeg nisi ni vidjela. Nisi ga ni vidjela. Samo si u njeg povjerovala zato što je Allah želio da u tvoje srce uđe vjera. Znaj da je to tvoj najveći uspjeh. I taj tvoj najveći uspjeh mora da bude prepreka bilo kakvoj tvojoj tuzi. Onome koga Allah želi uputiti, on srce njegovo prema islamu raspoloži. To su Allahove riječi. Kada čuješ očaj svojih sestara i braće u vjeri, samo im prouči ajet, nemojte se žalostiti. Allah je uz nas. Ja želim, evo mašala, ovolika brojka, stotina nas, subhanallah, da bude ona brojka koja će ići među naše sestre i braću i smirivat njihova srca, brisat njihove suze, odagnavat njihovu tugu i budit optimizan, budit vjeru Allaha, nadu Allahu, milost, podsjećat na Allaha, subhanallah, vetala. Da bismo mogli uspješno da odagnamo nečiju tugu i brigu, pozovemo na sabor i obrišemo nečiju suzu, voljene moje, moramo i same biti mnogo puta iskušane, strpljive i u vjeri nepokolebljive, jer samo tako će naše riječi, naši pozivi biti u skladu sa našim srcima. U suprotnom neće biti uspjeha, jer Allah opisuje, jer su ustima svojim govorili ono što nije bilo u srcima njihovim. Sačuvao nas Allah toga. Sestro moja draga, opet te podsjećam da u dženetu i samo u dženetu nema tuge. Zato nemoj imati velika očekivanja od dunjalka na kojem nema dženeta. Nema ovdje, sestro moja, dženeta. Ovo je mjesto međusobnog takmičenja, povređivanja, nadmetanja. Ovo je mjesto trgovanja. Ovo je mjesto u kome se razmjenjuju osjećanja. Sreća da ništa nije vječno. Pa makar, pa i sreća. Kakav bi bio užitak da budemo konstantno sretni i zaboravimo na Allaha subhanahu wa ta'ala. Sačuvaj nas Allah toga. Ponesimo dženet u našim srcima i imajmo ga pred svojim očima konstantno, pogotovo u najtežim situacijama. Kad su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem pitali da im opiše dženet, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, cigle dženetskih građevina su od zlata i srebra, malter od miska, pjesak je od bisira i safira, a zemlja mu je od šafrana. Ko uđe u dženet, uživaće i nikad neće nesretan biti. Vječno će u njemu biti i nikada neće umrijeti. Njihova se odjeća neće habati, niti će njihova mladost prolaziti. Draga moja, hej, jesi li zapamtila? Ko uđe u dženet, nikad neće biti nesretan. Nikad neće umrijeti. Nema bola, rastanaka. Nema pocijepane odjeće i obuće. Nema kirija i računa. Nema dugova, niti strahova. Strpi se još malo. Strpi se još samo malo i ne sekiraj se ni za onim koji sada izgledaju bespomoćno kao i ti sa njima, jer i njima i nama Allah obećava, Allah će sigurno pobjedu dati ili nešto od drugog sebe dati. Wallahi billahi, gospodar nikad neće iznevjeriti obećanje svoje. Zato ne požurujmo. Mnoge je on pustio da nered po zemlji siju, ali nikad nije ostalo nezapaženo niti njihovo sijanje nereda, niti njegovo kažnjava. Elhamdulillahi rabbil alamin. Strpimo se još malo do dana koji uskoro dolazi, samo što nije došao, a koji Allah pokornima najavljuje. O robovi moji, za vas danas straha neće biti.
i za, ni za čim nećete tugovati. Oni koji su u ajete naše vjerovali i poslušni bili, uđete u dženet vi i žene vaše radosni. Oni će biti služeni iz posuda i čaša od zlata, u njemu će biti sve što duše zažele i čime se oči naslađuju i u njemu ćete vječno boraviti. Sve što nemaš, a želiš na prolaznom svijetu, imaćeš i više od toga, draga moja, u dženetu. Što zamislit ne možeš, imaćeš u neprolaznim dženetskim baštama i dvorcima, kuće vječne sreće i bez poznavanja emocije tugi. Nema tamo tugi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, uzvišeni Allah je rekao za svoje dobre i robove, pripremio sam nešto što oko nije vidjelo, niti uho čulo, niti ljudsko srce poželjelo. Proučite ako želite i niko ne zna kakve ih kao nagrada za ono što su činili skrivene blagodati čekanju. Ranije sam podsticala i sebe i vas da sanjamo, maštamo o svojim dvorcima i užicima u dženetu. Niko nam to ne može oduzeti. Sreća da ne može nam niko oduzeti, jer ovaj san bi nam itekako volili oduzeti. A sigurno da će naša srca smirce i na dunjalku nam samo rabovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala omiliti ako budemo pred svojim očima vidjeli dženet i ako u svojim mislima budemo imali dženet. Spremajmo se, dragi moje, za dan od 50.000 godina u kome će svi, ali baš svi osim istrganih trudbenika biti strahovati. Uzvišeni kaže, neće ih brinuti najveći užas, nego će ih meleki dočekivati. Evo, ovo je vaš dan vama obećan. Taj dan u kome će drugi tugovat, oni koji uđu u dženet, oni će još na dočeku subhanallah biti obaviješteni da tuge nema. Zamisli tog ponosa, sestro moja. Te sreće kada te meleki dočekaju i na ulazi te čestitaju. Subhanallah. Subhanallah. Kad osjetiš bilo kakav prijatan miris ovog svijeta, zar ti to ne otjera tugu i podsjetite na miris dženeta? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doista se njegov miris osjeti na udaljenosti od 100 godina. Lično kad god imam teška iskušenja i treba mi podsticaj na prisjećanje, oživljavanje slike one dženetske, još bolje doživljavanje, uvijek otvorim miris, pomirišem ga i zaboravim Allaha mi uzvišenog. Zaboravim i gdje se nalazim, a kamoli ono što se nalazi u mojoj glavi od iskušenja i briga. Zar možeš proći pored bilo koje rijeke, izletišta ili vidje sliku onog što se sebi ne možeš priuštiti na ovom svijetu, a da se ne sjetiš veselja u dženetu kad budeš baš zbog te uskraćenosti bila počašćena dženetskim vrelima, tesnim, selsebil, kefsera. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, dok sam hodao kroz dženet, vidio sam jednu rijeku čije su obale bile kupole od suhog bisera. Pitao sam, šta je ovo, Džibrile? Odgovorio, ovo je kefser koji ti je gospodar podario. Pa je udario melek svojom rukom kad njegova zemlja od mirisnog miska. Jara. Možemo mi pokušati zamisliti. Samo pokušati zamisliti. I da bi nam to bude podsticaj, ali dok ne dođemo do kefsera, ne možemo dočarati pravu sliku koju je Allah subhanahu wa ta'ala za nas priredio. Još nam je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kraj dženetskih vrata je drvo ispod kojeg izviru dva vrela, kad se napiju sa jednog od njih, na njihovim će se licima pojaviti blještavilo, sjaj. A kada se napiju sa drugog, njihove dlake više nikako neće rasti. Ima li mjesta za tugu Allahama, ona koja korača na putu ka najvećoj sreći u žicima, ljepotama, blagodatima, koje samo rastu, ne prolazi? Ima li mjesta za tugu, sestre moje dragi? Ja, Rab, nećeš više mora da strahuješ od tuđeg neprijateljstva, draga moja, jer svi oko tebe će biti istog ponašanja, svi će biti čistih srca, ispunjenih neopisivom ljubavlju i nježnošću. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala da nam smiri srca i mi ćemo zlobu iz grudi njihovih istisnuti, oni će kao braća na divanima jedni prema drugima sjeti. Izdrži još malo sa ovima koji su se zaljubili u dunjalku. Ne tuguj, sestro moja, zbog njih, već se raduj onome što dolazi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a oni koji su se gospodara svoga bojali, u povorkama će u dženet biti upovedeni, i kad do njega dođu, a kapije njegove već širom otvorene, čuvari njegovi će im reći, mir vama, od grijeha ste čisti, zato uđite u njega, u njemu ćete vječno boraviti.
I oni će reći hvala Allahu koji nam je obećanje svoje ispunio i u dženetu nam mjesto darovao, da u njemu nastanimo se gdje hoćemo. Divne li nagrade onima koji su se trudili. Hej, draga moja, subhanala, zamisli to, ideš svojoj kući u dženetu koju niti mogu da ti naplate, niti da ti otmu, da te iz nje istjeraju, raseli, niti da je sruši, Allahu ekber, subhanala. Pored toga njena ljepota svaki dan raste. A još ovdje je gradiš i oblikuješ, uzvisuješ njene spratove, ono, izgrađuješ i dodaješ onako kako ti hoćeš. Biraš pratove i stepene uz odricanje od ovoga svijeta. Neke od njih gradiš ljubavlju u ime Allaha. Znamo one mimbere od svjetlosti na kojima zavide šehidi, poslanici, na stubovima od rubina. Drugi je saburom na iskušenjima. Znamo da će strpljivi i bez računa biti nagrađeni. Treći je sadakom, radom za Allahu, vjeru, postom, praštanjem i tako dalje i tako dalje. Ovdje i subhanallah na ovom svijetu na kome postoji tuga, na kojem postoji strah, očaj, patnja, suze. E ovdje to gradimo. Ali kada imamo pred svojim očima tu sliku u dženetu, tamo gdje nema niti tuge, niti straha, niti očaja, niti bilo čega, subhanallah, biva lakše, biva ljepše, jer ovo će samo što nije prošlo. Brzo će, vrlo brzo doći. Vrlo brzo će proći, a naše mjesto u dženetu vrlo brzo će doći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, zaista će stanovnici dženeta gledati jedne druge u sobama iznad njih, kao što se svjetla zvijezda vidi pored slabe na nebu, od istoka do zapada, da bi se vidjelo koliko se razlikuju međusobno. Ashabi su upitali, o Boži poslaniče, da li su to boravišta vjerovjesnika koja su za druge nedostižna? Mi bi to sigurno isto upitali i pomisli. A on je odgovorio, ne, tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. To su boravišta za one koji su u Allaha vjerovali i u njegove poslanike. Subhanallah, imamo onu drugu predaju gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima kako nas je poželio. Poželio svoje prijatelje, kako sam ih se zaželio. Kažu ashabi radi Allahu anhuma, a ko su, za to nismo mi u Allahu poslaniče. Ne, ne, kaže, to su oni koji me nisu vidjeli, neće me vidjeti, ali će u mene povjerovati. To smo ja i ti, sestre moje dragi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je spomenuo najodabraniji među najodabranijima. Spomenuo nas je ashabima radi Allahu anhuma da bi nas voljeli. Ovo je mjesto na kojem se nadmećemo u dobru ili zlu. Mi ćemo birati dobro i nećemo zavidjeti jedna drugoj na ono čime je Allah neku od nas odlikovao i time je veće mogućnosti dao na nekoj strani. Jer svakom od nas je dao druge mogućnosti, ali zajednički cilj nam je dženet firdevs. Jednim je dao dunjaluk, bereket, pa oni mogu da dijele na Allahovom putu. Drugim je dao snagu, pa se bori na Allahovom putu. Trećim je dao znanje, ustrajnost, pozivanja na dobro i odvraćanje od zla. Svakom je od nas dao neku odliku i svaka od nas je unikat. I nema potrebe da bude tuđa kopija, subhanallah. I nema potrebe da budemo jedna drugoj zavidne i ljubomorne, jer Allah zna šta je za nas dobro. Ono što je tebi dao u meni uskratio, subhanallah, s razlogom je da je to što je tebi dao u meni, da je bilo dobro za mene, dao bi meni. Ali očito nije bilo dobro za mene. Subhanallah, nema potrebe da jedna drugoj zavidimo, nego da se nadmećemo. Kaže uzvišeni Allah, nadmećite se da u gospodara svoga zaslužite oprost i dženet. Prostran koliko su neba i zemlja prostrani i pripremljen za one koji u Allaha i poslanika njegove vjeruju. To je Allahova blagodat koju će dati onome kome on hoće, a u Allaha je blagodat velika. To što će Allah subhanahu wa ta'ala dati blagodati dženecke jednoj od nas, neće uskrati drugo jer dženet je prostran. Znamo subhanallah kad se napuni dženet da će ostati još mjesta, da će Allah subhanallah wa ta'ala stvoriti dodatne stanovnike koji će dopunjavati dženet. Znači nema razloga nikakvog, ali baš nikakvog razloga da jedni drugima ulazimo u nijete, da vagamo imane, vagamo djela i da jedni drugi optužujemo za nešto, subhanallah, kad ima u dženetu mjesta za sve. Hajmo svi maksimalno raditi, jedna drugu podsticati i pomagati, ne spričavati, subhanallah, u dobru, nego da se takmičimo u dobru, ne podcjenjujući ničije vrijednosti. Jer tamo, subhanallah, gdje idemo,
čekaju na nas narukvice od zlata, zelena odijela od ibe i katife. Sjećemo na divanima naslonjeni divne ili nagrade, subhanallah. A tamo će se sjetiti jedna druge, inšala, ovog našeg virtualnog druženja i onih uživo. Tamo ćemo poželjeti obići one koje na dunjalku ne vidje smo i zagrli smo. Ja vam garantujem, ako Bog da, inšala, da ja hoću. I sanjam o tome da svaku sestru s kojom sam imala internet komunikaciju ili bilo koji drugi vid komunikacije, a nisam je uspjela zagrliti na ovom svijetu, molim Allaha da je zagrlim na Ahiretu, u Dženetu, Firdeusu. Onda ćemo, subhanallah, kad poželimo jedna drugu, tražiti da idemo onu šetnju divanima. Pa ima ona lijepa predaja koju prenosi Enes radijallahu anhu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada stanovnici dženeta uđu u njak i kada požele jedni druge divan jednog, ode do divana drugog. A divan drugog do divana trećeg, sve dok se ne skupi na jednom mjestu, tada jedan kaže drugome, znaš li kada nam je Allah oprostio? Ovaj drugo odgovori, onog dana kad smo bili na tom i tom mjestu, kad smo ga zamolili, oprostio nam je. Ja molim uzvišenog Allaha večeras na ovom našem mjestu, na ovom našem skupu, da svako je od nas ne samo oprosti grijehe, nego da ih pretvori u dobra djela. I molim Allaha da ovako se okupimo, ako Bog da, inšala, u dženetu, skupljajući divane jedna do druge, i da se sjetimo ovog našeg razgovora i da kažemo, to je bilo te i te noći, ono naše vanredno predavanje kojim smo nadoknađavali propušteno, i onda smo kazali, ja Rab, oprosti nam i uvedi nas u dženet i okupi nas na divanima, da se tamo zajednički družimo, da nam nijedna ne fali, da molim Allah da se ovog razgovora sjetimo i da to bude baš ovo što, ovako da teče taj razgovor. Allahumma amin. Sestre moje drage, još na ovom svijetu zamišljaj taj divni prizor susreta sa Allahom subhanahu wa ta'ala, kad bude upotpunjenje dženeta, kad pomisliš da sve si, subhanallah, na ovom svijetu sve izgubila, da si sama zaboravljena, sama sebi prepuštena. Sjeti se susreta s onim koji te nijedan tren nije napustio i zaboravio, čak onda kad si ti njeg zaboravljala. U sud se zamisli susret sa milostivim, samilosnim. Dok dženetlije budu uživale u blagodatima, čuće se glas koji ih doziva. Nakon što stanovnici uđu u dženet, dolazi ono uzvišeni Allah pita, hoćete li da vam dam još nešto više? Svi oni će odgovoriti, oni su već stanovnici dženeta, zar nam niste lica učinio svjetlim? Zar nas nisi uveo u dženet i sačuvao od vatri? Pa će se ukloniti zastor i ništa draže neće im biti dato od gledanja u lica njihovog gospodara. Još na ovom svijetu, sestro moja draga, stalno zamišljaj taj divni prizor. Stalno ponavljaj tu sliku u sebi, subhanallah. Stalno ponavljaj sebi, dovoljno nam je Allah, divan je on gospodar. Dovoljan mi je kao svjedok, kao zaštitnik, kao pomagač. Konstantno u sebi to ponavljaj. Jer, sestro moja draga, taj susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala je dovoljan, jedan, kad ništa drugo ne bi bilo, dovoljan razlog da otjera apsolutno svaku tugu ovog svijeta. Potpomozi se pogledom na znakove u nama i oko nas, u svemu što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio u stvaranju nebesa i zemlje, u izmjeni noći i dana, u jeseni, u proljeće. Sve što možeš da koristiš od Allaha i blagodati kako bi učvrstila svoje vjerovanje, sestro moja draga, iskoristi maksimalno da otjeraš tugu iz svog srca, da prisjećaš se, da ideš, koračaš, samo što nisi došla do mjesta u kome nema tuge. Ne brin se nikako zbog onog što te mimoiđi, a nemoj se sekirati ni zbog onog što te snađi. Jer vallahi, habibeti moja, sve ono što nas i zadesi i ono što nas zaobiđe dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, od onog koji me voli i od onog koji te voli. Nemoj to zaboraviti ni jednog jedinog trenutka. Što te zaobišlo, a te toliko silno želila da te zadesi, subhanallah, vjeruj da je došlo od voljenog koji ti voli više nego što ti voliš sama sebe.
Allah subhanahu wa ta'ala te jedini voli radi tebe, a svi drugi te voli radi sebe. Svi drugi te voli radi neke vrste koristi, makar i pozitivne. Evo, makar to bila ljubav u ime Allaha da uđemo u dženet bez polaganja računa. Samo te Allah voli radi tebe sami. Samo radi tebe Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio dženet. Samo radi tebe Allah subhanahu wa ta'ala je zabranio tuzi da uđe u dženet. Samo radi tebe Allah subhanahu wa ta'ala u dženetu konstantno povećava blagodati. I svaki dan uređuje dženec radi tebe. Potpomozi se, subhanallah, time što ćeš zamišljati taj susret sa Allahom, subhanallah, vatala. Zamišljati ta svoja mjesta u dženetu, zamišljati ono što te tamo čeka. Ova tuga, makoliko subhanallah jaka bila, makoliko bilo ti teško, bilo da se radi o tvojoj prošlosti, trenutnom stanju ili stanju drugih ljudi, evo, napominjali smo situaciju naše braće i sestara trenutno u Palestini. Bez obzira šta je uzrok tvoje tuge, nemoj dozvoliti šeitan da u njoj profitira. Nemoj dozvoliti u njoj da zaboraviš na Allaha subhanallah vatala. Sve što te je zadeslo ili bilo koga od nas da zadesi za naše je dobro. Ako ti Allah subhanahu wa ta'ala da bolest, vjeruj da je to najbolji dar i najbolji poklon koji ti je mogao dati. Iz te bolesti ili ćeš ozdraviti, ili ćeš izaći kroz nju čista od grijeha i sa otežanom vagom dobrih dijela i otvorenim putem za dženet olakšanim činjenjem hajrata, ili ćeš biti očišćena pa preseliti pred Allaha subhanahu wa ta'ala bez jednog grijeha. Da, užasne su scene koje gledamo, subhanallah, koje danas proživljavaju naša braća i sestre u Palestini i svuda u svijetu. Jako teško je za gledati. Ali, sestre moje dragi, ima li neko od nas koji ima informaciju opisa stanovnika dženeta koji se zovu šehid, a da ne poželi da bude šehid? Toliko Allah subhanahu wa ta'ala poznaje naša stanja. Toliko je Allah subhanahu wa ta'ala siguran da mi želimo šehadet i da će toliko biti muslimana koji će želiti da budu šehidi, da uđu u dženet bez polaganja računa prije sudnjeg dana, da uživaju u dženetskim blagodatima, da je Allah ostavio mogućnost da neko uđe u dženet kao šehid, da ima nagradu šehida, makar preselio na bolesničkoj postelji. Zato što će biti toliko muslimana koji su pročitali, naučili, čuli o nagradama šehida, koliko Allah subhanahu wa ta'ala voli šehida, i šehid su jedini koji kada bi se pitali da se vrati na dunjalku, koji bi želi da ponovi se ne jedno, nego 10 puta da se vrati na dunjalku, neka predaja kaže i 100 puta, i da opet ne preseli drugačije nego kao šehidi, da opet budu ubijeni. I da opet dođu u istom stanju pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Lično oni koji me poznaju, znaju subhanallah da kogod je tražio neku specifičnu dovu za mene uči, zna što sam ja tražila. Ja ne želim drugačije da odim sa ovog svijeta nego kao šehida. Pa imam nekoliko bolesti koje su preduslova, ako Bog da inšala za to, ali nadam se i više od toga. I subhanallah, nemojmo da mislimo da Allah subhanahu wa ta'ala nije dao za vjernika koji je tamo preselio kao šahid drugu, nego počast. Počast velika. Da ode nasmijanog lica pred svog gospodara sa mirisom. Da njihovo nebo iznad Palestine miriši, subhanallah. Da kjafiri bješe od njihovih mrtvih tijela. Da se bore protiv nevidljive vojske jer vidi da ih Allah subhanahu wa ta'ala pomaže vojsku meleka i tako dalje i tako dalje. Ne gubimo nadu Allahu dželešanuhu milost. Ni jednog jedinog trenutka. Ne tugujmo zbog onog što nas je mimoišlo, zaobišlo, za naše je dobro. Ne tugujmo zbog onoga što nas je zadeslo, za naše je vallahi dobro. Vjerujmo u svog gospodara, imajmo apsolutno povjerenje u njeg. Znajmo da nas Allah subhanahu wa ta'ala svakodnevno ispituje. Ispituje naše vjerovanje, ispituje naše povjerenje u njega, ispituje imanske i islamske šarte, pogotovo subhanala, u nama i oko nas. Ispituje nas jedne drugima. Sestre moje drage, molim vas u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, vallah iz razloga zato što vas volim i volim vam više, Allah mi je svjedok, volim vama više nego sebi.
i volim vama bolje nego sebi. Allaha mi uzvišenog, uzimam Allaha za svjedoka za to. Molim vas u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, otjerajmo tugu iz naših srca, rahmet ostavimo, ljubav u ime Allaha subhanahu wa ta'ala ostavimo, pomoć našoj braći i sestrama u ime Allaha ostavimo, radimo na Allahom dželešanu putu maksimalno, ali ne dozvolimo da tuga obuzima naša srca, ne zadovoljavajmo šeitana, ne udovoljavajmo njegovim spletkama, ne udovoljavajmo dušmanima pokazujući svjesno ili nesvjesno da smo slabići, pa čak možda i kukavice. Ne pokazujmo drugu nego snagu, hrabrost, odvažnost, ljubav u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, čvrst oslonac na Allaha, povjerenje u Allaha baš sad najjačiji mora da bude. Sad je najviše na ispitu. Kada najgore scene gledamo, kada izgleda da izlaza nema, kada dolazi najljepša svjetlost, kada su najveće tame, kada izlazi najljepše sunce, posle najvećih kiša, sestre moje dragi, sad smo najviše na ispitu. I upravo zbog tog sam izabrala večeras ovu temu radi sebe i radi vas, da se spasimo, da ne zadovoljavamo šeitana prokletog. Moramo da pobjedimo. Nema mjesta, subhanova, za očaj. Idemo tamo gdje je tuga zabranjena. Ako Bog da, inšala, uz Allahovu pomoć, naša konačna odrednica je Dženet Firdevs. Tamo nema tuge. Ovdje je stavimo pod kontrolu. Ovdje ne dozvolimo da ona nadvlada naša druga osjećanja, naše druge osobine koje su subhanallah, kodeks ponašanja muslimana, koje označavaju slijedeње poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne dozvolimo sebi da tuga nadvlada naša srca, a kada dođemo u situaciju da nam je teško, da teško podnosimo ono što vidimo, subhanallah, onda činimo ono što je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: gospodaru moj, utječem se od tuge i brige, nemoći, ljenosti, škrtosti i kukavičluk na mučna duga i ljudskih zala. Tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala da nas potpomogne saburom, da potpomogne nas snagom, da nas potpomogne istinskim vjerovanjem, da nikada ne poklaknemo, da nam se ne poljulja povjerenje u njega. Preispitujemo konstantno naša srca, preispitujemo naš odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala i jedni i prema drugima, jer ne smijemo sebi dozvoliti da odemo sa ovog svijeta drugačije nego kao pobjednici. Molim svevišnjeg Allaha da se smiluje meni i vama, da otjera našu tugu i brigu, da nam je zamijeni radošću i na ovom i na budućem svijetu, da naša zadnja djela budu najbolja djela, da Allah bude zadovoljan s nama i mi budemo zadovoljni s njim, da naše konačno odredište bude Dženet Firdevs i ništa manje od toga, i da nam tamo nijedna ne fali od nas ovdje prisutnih, od onih koji će slušati ovo predavanje i od naših voljenih u našim porodcama, u našem društvu, u našem džematu. Allahumma amin. Subhanak Allahumma wa bihamdike. Ešhadu an la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.